Karate klub Romanija je počeo sa radom u martu 1999. godine. Tada se zvao Riko i imali su samo 80 članova. Od samog osnivanja klub je član Karate Saveza Republike Srpske, a od 2004. godine i Fudokan Federacije. Godine 2007. mijenja ime u Karate klub Romanije. Kroz redove ovog kluba je prošlo više od 800 članova svih uzrasta, oba pola. Mi smo, znači, negdje od proljetos, kada smo zadnji put gostovali kod vas, nastupili na nekih 10-ak takmičenja, na kojima smo osvojili ukupno nekih preko 200 medalja. Ono što je bitno da smo na seniorskom prvenstvu osvojili dvije medalje. Prvu seniorsku zlatnu medalju na Pale smo donijeli. Sa prvenstva Evrope smo donijeli 3 medalje, 2 zlatne i 1 srebrnu. Što se tiče zvaničnih prvenstava Republike Srpske, koja se inače u proljetnom dijelu održavaju zbog poplava, to je prolongirano i to nas očekuje u narednih 15 dana. Znači sva prvenstva Republike Srpske osim seniora, kao i u tradicionalnom karatu prvenstvo Bosne i Hercegovine i klub Bosne i Hercegovine. Mi smo od septembra do nepuna ova zadnja 2 mjeseca nastupali na 5 ili 6 takmičenja na kojima smo postigli dobre rezultate. Sa 2-3 ta takmičenja smo donijeli pehare na Pale kao jedni od 3 najbolja kluba na dotičnim takmičenjima. Ono što mene jako raduje je činjenica da smo na ta takmičenja više poveli djece sa nekim malim ili nikakvim iskustvom. Znači, mi smo sad na zadnje takmičenje u Višegradu poveli 10 djece koja nisu nikada prije nastupala. Znači, to su žuti pojasevi kojima je to bilo prvo takmičenje i na moju radost oni su osvojili svi medalje. Znači, da testirali smo se jednostavno kakav nam je podmladak i možemo da uđemo u sljedeću takmičarsku godinu sa finim zalihama talenata. Milica je otišla na studiranje, ali ona je i dalje član. Hoće li se ona priključivati možda nekim takmičenjima ili će se ipak posvetiti fakultetu i obrazovanju? Pa Milica je otišla na studije u Beograd, ali je i dalje naš član, naravno. Nastupat će za klub i reprezentaciju onoliko koliko joj obaveze dozvole, a u svakom slučaju da to nije kraj njene, ona kaže da to nije kraj njene sportske karijere, od karateja se ne živi. Milica je u trenažnom procesu i eto, šta ja znam, donijela je tu prvu seniorsku zlatnu medalju na Pale u borbama sa prvenstva Republike Srpske. Također je donijela posle toga sa Evropskog prvenstva u tradicionalnom karatu srebrnu medalju i da ne kažem sad ova ostala takmičenja gdje je na desetine zlatnih medalja. Ali ovaj klub nije samo jedan takmičar i nisu samo pojedinci, znači mi u kontinuitetu godinama donosimo bezbroj medalja. Mi smo za prošlu godinu imali 9 šampiona Republike Srpske, znači Milica je samo 1/9 toga. I nadam se da ćemo to, kao što rekoh, na ovim predstojećim prvenstvima da probat ćemo da postignemo sličan rezultat, ako ne i bolji, i da nastavimo i dalje sa solidnim rezultatima. Vi svake godine organizujete i prijem novih članova, to ste ove godine primili ste, odnosno ove godine u oktobru nove članove. Koliko je primljeno novih članova sad u klubu? Pa mi smo trenutno, taj upis nije završen. Mi u suštini primamo i večeras, znači ako neko dođe može da se priključi. Oni su tek krenuli sa radom u oktobru, imamo 25 novih članova, kažem svake sedmice se pojavi neko odustane, neko se pojavi novi, uglavnom evo vidite ovdje jednu solidnu grupu početnika svih uzrasta, ovdje imamo jako fine uslove za rad, također i u Mokrom, u osnovnoj školi Mokro imamo fine uslove za rad, tako da svi oni koji su zainteresovani, koji vole karate, vrata našeg kluba su, znači, tokom čitave godine otvorena, a to što je upis, stignu oni i kada kasnije dođu, znači neko od trenera posveti pažnju njima i tako da nikoga ne vraćamo zato što je prošao upis.
posljednjem takmičenju u Višegradu Karate klub Romanija je krunisan Tehanom za drugo mjesto u generalnom poretku klubova iza Rogatice ispred Slavije. Nastupilo je 27 takmičara i osvojilo 27 medalja, od njih je 10 takmičara koji je prvi put nastupalo na nekom od takmičenja. Mi smo na zadnjem takmičenju u Višegradu osvojili 9 zlatnih, 10 srebrnih i 9 bronzanih. Znači 28 medalja, to je bilo dovoljno za drugo mjesto u generalnom poretku. Ako kažem da smo imali 27 takmičara, sve je jasno. Takmičari ovog kluba su nastupili na više od 160 takmičenja i na njima osvojili preko 2000 medalja. 15 članova je nastupalo za reprezentacije Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i za iste osvojilo 32 medalje na prvenstvima svijeta, Evrope i Balkana. Imaju i šampiona svijeta za 2013. godinu, Milicu Popović, dvostruku šampionku i Vojina Karišika. Klub ponosno ističe više od 30 zlatnih medalja sa prvenstva Republike Srpske, najuspješniji klub po broju osvojenih medalja na 2 do sada održana kupa Bosne i Hercegovine. Treniram karate od 1. razreda. Dobro. Kako ti je ovdje u klubu? Dobro, volim da radim karate, upisala sam se da naučim nešto i da znam da se upoznam sa drugim drugarima. A jesi li do sad naučila neke kate? Da, I koji si ti pojas? žuti. I koji dolazi posle žutog pojasa? Posle žutog pojasa dolazi narančasti. A kad ćeš polagati za narančasti? To ne znam. A reci mi, jesi li možda osvojila do sad neku medalju? Jesi bila na nekom takmičenju? Jesam. Koju si medalju osvojila? 2 zlatne i 1 srebrnu. Treniram karate od 2008. godine. Kako ti ovdje u karate klubu Romanija? Pa odlično, tu imam dosta kolega, sjajnog trenera i super. Evo na ovom evropskom prvenstvu u karateu donijela si zlatnu medalju. Kakvi su tvoji utisci sa tog takmičenja? Pa takmičenje je bilo vrlo fino, lijepa organizacija, fino smo se proveli, eto, osvojili smo medalje i tako. A gdje je bilo tog takmičenja? U Rumuniji, u Galaciju. Koliko je bilo, koliko si imala protivnika? Pa imala sam oko 20 protivnika iz raznih zemalja. A ti si pobjedila u kategoriji katama, je li tako? Jeste kate pojedinačno. Koji si pojas? Smeđi. Koji poslije dolazi tog s pojasa? Pa poslije toga dolazi crni. I gdje to polažeš? Pa to ću vjerovatno u Trebinju ili pred trenerom i eto. A reci mi, zašto si izabrala karate kao svoj sport? Pa karate je počeo prvo da trenira moj brat i onda sam ja krenula njegovim stopama i eto. Koji su sad planovi sljedeći? Pa sljedeći planovi su da idem na ostala takmičenja, republičko, evropska, svjetska i da položim za crni pojas.
klubu Romanija 7,5 godina i nosilac sam brown pojasa. Evo, reci mi zašto si baš izabrao karate kao svoj sport? Pa prije svega pa karate nije samo sport. Karate je vještina, a u suštini karate je i način života. Nije karate samo 3 treninga ili 6 treninga ili 10 sedmično. Karate je baš cijel život. A reci mi, evo, dosta si medalja osvojio, onako. Da nas uvedeš otprilike, koja je to posljednja medalja koju si osvojio? Pa posljednja medalja je bio 3 zlatne medalje i srebrna medalja na otvorenom prvenstvu u Visokom, gdje sam bio i najuspješniji junior prvenstva. A na evropskom prvenstvu i svjetskom koje si medalje donio ovdje? Na evropskom prvenstvu u Rumuniji sam osvojio zlatnu medalju, na svjetskom prvenstvu u Beogradu u tradicionalnom karateu sam osvojio srebrnu medalju, kao i druge, recimo na balkanskom prvenstvu u Čačku sam osvojio 2 zlatne i 2 bronzane medalje i više medalja na prvenstvu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Evo da nam, našim gledalcima kažeš to kako se biraju, u stvari kako biraju tebi tvoje protivnike na tim takmičenjima. Moraju li ti tvoji protivnici imati isti pojas kao što ti imaš ili se gleda i kilaža i... Pa što se tiče borbi, tu se obavezno gleda kilaža, recimo u našem duše zavisi od stila. U našem stilu se prati kilaža, ja recimo radim najtežu kilažu u svojoj kategoriji, dok recimo u katama kad prijeđete određeno godište nema nivoa i radi svi pojasevi od bijelog do crnog pojasa. Znači možeš dobiti nekog protivnika koji ima crni pojas da se boriš sa? Apsolutno, nije im se jednom desilo. Evo reci mi, tebi ti smeđi pojas, kada ćeš polagati za crni? Pa trebao bi uskoro, za 2 mjeseca u decembru trebao da polažem crni pojas. A reci mi, evo, dosta si medalja do sada osvojio, koja ti je najdraža? Najdraža medalja bi vjerojatno bila na prvenstvu Balkana u Čačku. 2 zlatne medalje i 2 bronzane. Karate klub Romanija svake godine prima nove članove, te je početkom oktobra primila još 20 novih članova. Sviđa mi se taj sport zato što tu možeš sve da postigneš. A koji ti je ovo trening već po redu, koliko već treniraš? Pa mjesec i pol. Znači ti si početnik u ovom klubu? Da. Jesi upoznala nove drugare? Da. Kako ti je ovdje dok treniraš? Odlično. Jesi naučila neki novi poteza? Da. Kakav ti je trener? Odličan. I dobro, što očekuješ još od ovog karatea? Očekuješ neka takmičenja, nešto? Očekujem nešto novo i očekujem da se uspješno završi. Karate je borilačka vještina poreklom iz Japana. U bukvalnom prevodu znači prazna ruka i misli kako se odbraniti, odnosno boriti bez oružja u rukama. Nastanak karatea vezuje se za stare borilačke vještine ostrva Okinave 19. vijeka, gdje su lokalne tradicije se miješale sa kineskim i japanskim uticajima. Početkom 20. vijeka karate stiže u Japan, a poslije Drugog svjetskog rata raširio se po svijetu. Kako kaže predsjednik karate kluba Romanija Momir Popović, karate nije samo borilačka vještina, nego i stil života. Karate je dobra vještina. Ja karate doživljavam kao vještinu. To je puno veći prostor od sportskog. Sportski karate je na kraju krajeva razjedinjen, puno nepriznat, ograničen puno sportskim pravilima. Karate je način života, karate je stil života, znači karate je od Svjetske zdravstvene organizacije je proglašen kao zdrav sport, korektivni sport, znači karate i plivanje. Znači da je veoma dobar za sve uzraste, da održavamo zdravlje, da vršimo sitne korekcije u narušenom držanju tijela, znači imamo dobro držanje tijela, dobru formu, elastičnost, razgibanost, veoma se popravlja samokontrola,
brzina razmišljanja, donošenja odluke, ono što je bitno, znači uz tu samokontrolu i samopouzdanje koje se razvijaju u karateu, na kraju krajeva i ono što, daj Bože, da nikad nikome ne zatreba, vježba se i kao jedan od veoma efikasnih načina samoodbrane. Karate klub Romanija je iznjedrio više od 20 majstora karatea, od toga njih 8 i sada trenira u klubu zajedno sa još više od 100 članova. Članovi ovog kluba redovno dobijaju priznanja opštine na izboru sportiste, a Milica Popović je najuspješniji sportista opštine Pale i grada Istočno Sarajevo za 2013. godinu. Klub je povodom dana opštine dobitnik zahvalnice opštine Pale za 2011. godinu za doprinos u razvoju sporta i promociji opštine Pale. Od 2002. godine Karate klub Romanija je i uspješni organizator Vaskršnjeg kupa internacionalnog takmičenja zavidnog kvaliteta.